U Srpskoj demokratskoj stranci smatraju da bi samo jedna mjera mogla riješiti najveći dio problema poljoprivrednika sa otkupom pšenice. Oni predlažu da vlada u toku žetve unutar podsticajnih sredstava obezbijedi novac i za trošak lagerovanja, odnosno skladištenja pšenice, za narednih 6 mjeseci. Plaćanje troška lagerovanja pšenice bi izbjeglo mešetarske odnose oko otkupa i oko otkupnih cijena pšenice. Za 6 mjeseci se poravna tržište pšenice i obzirom da kompletne domaće količine proizvedene pšenice odlaze u Tursku i da je cijena, izvozna cijena prema Turskoj uvijek veća za od 3 do 10% u odnosu na zemlju u okruženju, to svakako daje dovoljno prostora da se održi proizvodnja pšenice. I evo ja samo mogu vam to i dokumentovati, sam zadnju količinu pšenice u februaru mjesecu prodao po 178 eura po toni. Poslanik SDS-a u Narodnoj skupštini Miladin Stanić ističe da je za sve normalne poljoprivredne zemlje nepojmljivo nepostojanje robnih rezervi, kao što je to slučaj sa Republikom Srpskom, koja robne rezerve šalje pod stečaj. U ovoj stranci objašnjavaju da je mjera zabrane uvoza pšenice dobra, ali da je Republika Srpska ne bi trebala uvesti zbog odnosa sa Srbijom. Stanić međutim napominje da bi svi profitirali kada bi robne rezerve, na primjer, otkupile sve viškove pšenice. Radi se o nekih cirka 40 do 60 hiljada tona na godišnjem nivou, bar ovo kako se sad dešava, preuzmi ista ta vlada ili robne rezerve organizuju preradu, pa izvezu brašnu u Tursku ili izvezu tu pšenicu u Tursku i imat će zaradu na tom poslu u odnosu na ovo što se dešava. Jednostavno oni sjede tamo, rekao bi narodski, kao panjevi i nikakva rješenja ne nudi. On čak ne znaju ni kad treba ići u penziju, kad treba ići na godišnji odmor i tako dalje. On su potpuno izgubili kompas. Iz SDS-a hvale svog ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirka Šarovića da je zahvaljujući njegovom zalaganju Bosna i Hercegovina dobila evropsku listu sjemena koja poljoprivrednici mogu uvoziti. Tako više neće morati domaći poljoprivrednici da siju hibride stariji do 10 godina, kako se do sada radilo, dodao je Stanić na kraju konferencije.